Naučna javnost želi da vrati udžbenike istorije u fokus jer se, kako kažu, u njima ne nalaze činjenice o događajima iz rata između zemalja bivše SFRJ 90. godina. Najveći problem je što nijedna zemlja ne priznaje tuđe žrtve, kažu istoričari. U udžbenicima u istoriji u Srbiji nema govora o drugim žrtvama osim o srpskima. Ista je situacija i sa Hrvatskom, ista je i slična situacija sa Bosnom i Hercegovim, koja još ima jedan dodatni problem, a to je da oni tamo imaju tri verzije prošlosti, odnosno rata u Bosni i Hercegovini. I naša je u stvari ideja da se to pitanje udžbenika ponovo vrati u fokusu, kome se ono nalazilo do pre koju godinu, s obzirom da smo, jel tako, svedoci toga šta se desilo sa rehabilitacijom Draže Mihajlovića, načinom na koji se u stvari ispravlja, odnosno koriguje istorija Drugog svetskog rata. U pisanju istorijskih udžbenika trebalo bi da se koristi naučna metodologija, a ne propaganda, kažu sociolozi. U tom slučaju ne bi bilo tolike razlike među udžbenicima različitih zemalja. Dubravka Stojanović, naša koleginica, učestvovala u jednom velikom projektu pisanja udžbenika istorije na Balkanu, o čemu se, nažalost, mnogo ne zna, a o čemu se radi. Istoričari iz različitih zemalja na Balkanu su pisali o istom događaju. Prema tome imate, šta ja znam, tekst o kosovskoj bici, pa su pisali istoričari iz Srbije, ali i istoričari iz Turske. Na taj način je došlo do susreta različitih mišljenja, različitih ideja i to je ponuđeno učenicima. To je jedan od dobrih načina da se vide te interpretativne razlike, da se shvati da smo mi samo jedna strana u toj interpretaciji. Ovakve skupove organizovali su u Novom Sadu, Kragujevcu, Novom Pazaru i Beogradu sa ciljem da ukažu na različitu interpretaciju događaja iz poslednje decenije 20. veka na Balkanu.